Dobroveče. Gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Naredni sastanak u okviru dijaloga o izbornim uslovima uz posredstvo evroposlanika 17. i 18. septembra. Ukoliko evroposrednici ublaže zahteve opozicije, to će značiti da imaju dogovor sa vlastima, poručio predsjednik pokreta Dveri Boško Obradović. 410 radnika pirotehnike u kompaniji Sloboda vratit će se na posao u ponedeljak jer su nadležne službe procenile da je situacija bezbedna, navode u sindikatu te kompanije. Na groblju u Bratuncu služen parastos za 3267 ubijenih Srba iz Srednjeg Podrinja. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić i članovi delegacije Evropskog parlamenta najavili su da će do 1. septembra posrednici Evropskog parlamenta pripremiti radni dokument na osnovu rezultata međustranačkog dijaloga uz posredovanje evroposlanika. Također su najavili da je naredni sastanak zakazan za 17. i 18. septembar i ocenili da se dijalog vodio u konstruktivnoj atmosferi. Dačić je pozvao sve učesnike međustranačkog dijaloga koji budu imali dodatne konkretne primedbe ili predloge da ih dostave do 1. avgusta. Mislim da je važno za uspjeh dijaloga da predlozi budu realistični, da budu prihvatljivi, ostvarivi i održivi. I ukoliko se tako budemo ponašali, mislim da ćemo ostvariti naš glavni zadatak, a to je da svi izađu na izbore, da se time ne pruža nikome alibi da pada, da baca ljagu na Srbiju i da time dovodi u pitanje sve rezultate koje je Srbija ostvarila u proteklim godinama. Ne smeta mi da ima više dijaloga ako svi imamo istu nameru, da napravimo uslove za poštene i demokratske izbore, rekla je poslanica Evropskog parlamenta Tanja Fajon, odgovarajući na pitanje novinara o odnosu prema dijalogu koji se odvija između vlasti i dela opozicije bez učešća evroposlanika. Fajon je izrazila očekivanje da će na kraju biti napravljen zajednički kompromis, dok je evropski poslanik Knut Fleckenstein rekao da neće biti problema dok god dva dijaloga idu paralelno. Ja razumem one koji ne žele mešanje drugih, rekao je Fleckenstein. Predsjednik pokreta Dveri Boško Obradović ocenio je danas da će se posrednici iz Evropskog parlamenta suočiti sa svojevrsnim testom pri pripremi predloga mera za unapređenje izbornih uslova u Srbiji, navodeći da će, ukoliko u predloge stave prave demokratske vrednosti, imati problem sa vlastima. A ukoliko posrednici ublaže zahteve opozicije, to će značiti da imaju dogovor sa vlastima. Ako oni u svoj dokument o izbornim uslovima stave ono što su prave demokratske vrednosti, ono što su istinski standardi za slobodne i poštene izbore, oni će naravno imati ozbiljan problem sa našim vlastima koje to neće želiti da ispune i tek će se tada videti koliko je Srbija daleko od savremene evropske demokratije. Sa druge strane, ukoliko oni kao posrednici u ovom dijalogu spuste te standarde ispod evropskih standarda i prilagode se našoj vlasti, to će značiti da oni imaju neki dogovor sa našim vlastima i to će zaista biti porazno po ugled Evropske unije u Srbiji. Predsjednik Demokratske stranke Srbije Miloš Jovanović izjavio je da će predstavnici vlasti i opozicije koji ne žele učešće stranaca u međustranačkom dijalogu održati barem još dva sastanka do kraja jula ili početka avgusta, a da će do kraja nedelje napraviti presek o tome šta je do sada urađeno, a šta će još biti predmet diskusije. Moj utisak je da ima volje da se nekakvi pomaci naprave, ne možda čak ni mali, neće se vratno to biti ništa epohalno, ali mislim da su neke stvari koje smo svi mi iz opozicije dali kao, ne zahteva, ali kao nešto što bi trebalo da poboljša izborne uslove i uopšte demokratičnost i da malo smirite tenzije na političkoj sceni, mislim da će deo toga svakako biti usvojen. Mi ćemo naredne nedelje imati neki presek stanja sa predsjednicima vlasti, gde smo, šta smo, gde se nalazimo, gde se još ne slažemo, mislim da ćemo to doraditi. Ja verujem da ćemo do kraja ovog mjeseca, najkasnije do početka avgusta, imati potpuno jasnu sliku šta će se menjati, šta će još biti predmet diskusije, a šta verovatno neće moći da se prihvati od strane vlasti.
U ponedeljak ujutru 410 radnika pirotehnike u kompaniji Sloboda vratit će se na posao, jer su nadležne službe procenile da je situacija bezbedna, rekao je za Tanjug predsjednik sindikata kompanije Sloboda Draško Milovanković. Zaposleni u drugim pogonima koji nisu u opasnosti počeli su da rade u četvrtak. Milovanković je naglasio da je deo ubojitih sredstava dislocirana sigurno, a da remonteri i dalje čiste teren, kako u krugu, tako i u bližoj okolini Slobode. Na groblju u Bratuncu danas je služen parastos za 3267 Srba iz Srednjeg Podrinja, koje su ubile muslimanske snage tokom proteklog rata, među kojima su i oni ubijeni na Petrovdan pre 29 godina u Bratunačkim i Srebreničkim selima, javlja Radio Televizija Republike Srpske. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je u Bratuncu da je stradanje srpskog naroda u Podrinju u minulom ratu ostalo nekažnjeno, dok se Srbima sudi i za komandnu odgovornost. Višković je ocenio da se sve nastoji da podredi 11. julu 1995. i stradanju Bošnjaka. Najveće je stradanje srpskog naroda u poslednjem otadžbinskom ratu, nažalost bez kazne. Do sada za 3.500, kao što ste mogli čuti, žrtava na ovom prostoru, jedna presuda, i bolje da nije bila ni ona, jer je sramna, ponižavajuća, da zakoljete jedno dijete od 12 godina i zato budete osuđeni 10 godina zatvora, pa to je manje nego da neko napravi saobraćajnu nesreću. Na ovom prostoru porodice još uvijek tragaju za skoro 100 nestali. Jedna trećina od toga su civili i niko ništa ne preduzima. Uvijek kad pomenete institut, kad pomenete traženje, ponovo se sve podređuje Bošnjacima, a Srbi kao da su narod nekog drugog reda. Dragici Gašić, povratnici u Đakovicu, zabranjen je ulazak u najbližu prodavnicu čiji je vlasnik Albanac. A Vuksanu Gojkoviću, koji joj doprema namirnice, tokom noći izbušili su dve gume na automobilu. Dragica je prenela RTS-u da su je zaposleni u obližnjoj prodavnici obavestili da ne može više kod njih da kupuje čak ni hleb. Dragica kaže da je zbog toga prinuđena na dostavu hrane i drugih potrepština, ali i da prema osobi koja joj pomaže, žitelji Đakovice pokazuju netrpeljivost. Misija OEBS-a poručila je da su neprihvatljivi pokušaji zastrašivanja nekog ko želi da se vrati svojoj kući i živi u miru sa svojim komšijama. Na ostrvu Čiovu danas je buknuo veliki šumski požar koji gasi 90 vatrogasaca, saopštila je vatrogasna služba, a preneli hrvatski mediji. Hina prenosi da gore maslinjaci, žbunje i borova šuma, ali da kuće za sada nisu ugrožene. Na terenu je 13 vatrogasnih ekipa iz trogirskih područja sa 90 vatrogasaca i 27 vozila, a u pomoć vatrogascima stigli su helikopter i 3 kanadera. A da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana.
Srbije da nije bilo... Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijatno večer.